أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة فزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة الحياة تركنا الهوانا وعادت قوانا بعزم الأبات وعادت قوانا بعزم الأبات يا من تسامى وخلى المنام جرى العمر يمضي ورا من سراما إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد Mi smo u našem zadnjem predavanju govorili o čemu? Koga se spominjalo od osoba koje primaju nešto? Ko zna? Jesmo spomenuli smo samo oca, je li tako? Gdje? Nismo. Sjećao se neko? Zaboravili. Dobro što sam ja zaboravio, ja sam već pobijelio što ste vi zaboravili. Ništa. Mi ćemo krenuti od djeda. Govorili smo o ocu, da otac dobija, znači, njegovo stanje i hal, kako nasljeđuje i koliko dobija. Znači, nismo... Pa jeste. Što se tiče djeda, kada mi kažemo djed, mislimo na djeda koji je djed po ocu, znači pri čijem pripisivanju tebe, njemu nema učešća ko? Majka. Nema učešća majka, nego znači ide preko babe do, znači, djeda. I njegov djedi, znači, ta uzlazna loza, koliko god da ih bilo. Ovo je naravno bilo nekada moguće da imaju trojica, četverica, da su, je li tako, svaki od svakog stariji po, ne znam, 15 godina maksimalno. Danas, je li tako, mladić u 30 i nekoj godini kaže, pa vrijeme mi je. Razmišljao o ženitbi. U 30 godine razmišljao o ženitbi. Ti si trebao imati do sada bar šestero. Pa, djed, on je u hukmu babe. Djed ima propis oca i dobija sve kao otac. U kom slučaju? Nema babe. Nema babe. Jer je babo bliži. Imamo, osim u dva slučaja, El Umare Jetani. Ima mesela koja zove El Umare Jetani, a to su dvije mesele koje stiču Omara radijallahu anhu. To je u njegovo vrijeme bilo razmatrano, jer to je pitanje kada ostane, znači, muž i kada ostane majka i otac. I kada ostane žena i majka i otac. To su pitanja, znači, oko koji se razišli, jeli, islamski učenjaci. Jer da li će ovdje, ako dođe, znači, ako imamo majku, ako imamo, ako imamo muža, i ako imamo majku, i ako imamo oca, da li je to isto kao kada imamo muža, i kada imamo majku, imamo djeta? A isto tako kada imamo ženu i majku i oca, da li isto kao kada imamo ženu i majku i djeda. Da li je u tom slučaju isto kao u svim drugim slučajima, tu je razilaženje među islamskim učenjacima. U protivnom, znači, djed biva kao šta? Kao otac. Ako ima, znači, otac mejta, on spriječava, znači, djeda da naslijedi.
i tako, molim, otac, oprostite, ako ima, pa otac Mejita, on se sprečava djeda. Znači, otac Mejita, od Mejita, otac Mejita ili otac od Mejita, kako hoćete. On se sprečava, znači, koga? Starijeg oca. A prvi taj djed sprečava drugog djeda, znači, kako idu naprijed, jeli? Sve jednom drugom, znači, su prepreka za nasljedstvo. Dobro, ako ima sa djedom braće po majici, nerođena braća od majke, ima djed, imaju nerođena braća od majke, oni neće naslijediti ništa, djed im je hađib, oni, znači, zapreka im je za nasljeđivanje, znači, braći od majke. A ako imaju rođena braća, ima djed, imaju rođena braća, a preselio čovjek, ima dvojicu rođene braće, ima djeda, hoće li naslijediti rođena braća sa djedom? To je pitanje oko koga nema argumenta jasnog iz Kur'ana i Sunneta. Da li će djed biti po pitanju kao nerođene braće sa strane majke, kao što smo spomenuli, ili je to pitanje zbog čega? Zbog snage i blizine čega? Srodstva s Mejitom, da im djed ne može ništa tu, da oni imaju svoje, znači, pravo. Tu se, znači, ulema razilazi od ashaba pa nadalje. Allahu alem da djed spriječava da rođena braća, reci. Kako mislim nerođena braća? Pa majka nisu, znači, po ocu. Majka je imala drugi brak i udala se za čovjeka. Jel u redu? I imala, pa rodila njova majka, ali nisu od babi. Ona je u drugom braku, pa se udala za čovjeka, pa ta djeca iz drugog braka nasljeđuju svoga polubrata, koji je preselio, jel u redu? Yes. A djed je namjesto oca. A otac spriječava koga? Braću, naslijed. On im je, znači, zapreka. Pa bi bio, znači, onda i u ovome slučaju isto, jeli, djedi. I to su mišljenje odabrali Ebu Bekr, Ibn Abbas, Ibn Zubair, Ebu Darda, Ibn Omer, Ajša i skupina od Selefa. I to je stav hanefijskih učenjaka. Ebu Hanife, rahimehullahu ta'ala, i odabro ga je šehu samim Tejmi Ibn Lukajm i drugi učenjaci. To je mišljenje najbolje, znači, odgovaralo općim argumentima, znači ciljima šerijata. Odabrali su neki šafijski učenjaci. Dokazi su im to što se djed naziva i u Kur'anu, i u Sunnetu i općenito u arapskom jeziku, naziva se čime? Ocem. Naziva se, znači, djed. Može se nazvati, znači, djed ocem, i o tome nema, znači, nikakve dileme, jer je definicija oca u šerijatu svaki čovjek koji je bio razlogom tvoga dolaska na ovaj svijet. To je otac tvoj. A tvoja majka, svaka žena koja je bila razlogom tvoga rođenja ili ima učešća u tvome rođenju, u toj lozi, koliko god da je duga ta loza, to je tvoja majka. To je definicija majke u šerijatu. Proredu. Pa je, znači, ovdje je li djed kao i otac. Dobro. Djed je na vrhu uzlazne loze. Taj, ovdje govorimo sad o prvom djedu, koji je nakon babe prvi djed, bio da je on drugi, ali ako nema onoga prije njega, opet je on prvi. Znači, bitno je da je prvi djed na uzlaz. I on je na vrhu uzlazne loze. Prvi. A unuk je na dnu silazne loze. A unuk po konsensusu islamskih učenjaka spriječava rođenu braću da naslijede. Pa bi onda po toj, ako možemo kazati, analogiji, morao ko spriječiti? I djed. Jer su na istoj deređi. Ovaj gore, a ovaj dole. Ali su na istoj udaljenosti od koga? Od Mejita. Pa kako bi ovaj spriječio, tako bi trebao i ovaj gornji gore da spriječa. To bi, jel, mogao biti možda jedan dodatni argument, jel, vezan za ovo, za ovo, jel, pitanje. Isto tako,
djeda ne može zastrti, ne može mu spriječiti nasljedstvo osim babu. Samo taj prije njega, do mejita, jel u redu? Znači, ako je direktno do mejita, ne može ga ništa spriječiti. Ako ima neko prije njega, otac ili djed koji je mlađi, raniji od njega, on ga spriječava. Dok, znači, braću i sestre mogu spriječiti i otac, i sin, i unuk. Trojica. Pa je ovaj šta prvi? Jači po snazi. Njegovo mjesto je šta? Stabilnije u odnosu na mejite. Možete neko kazati, pa kako, ali ovo mu je brat. Od istog oca, od iste majke. Jeste, ali ovaj nema učešća u njegovom šta? Dolasku. Brat je bio, brat je, ne bio, bio ti sam. Jel tako, danas je moda da budeš sam. Jel tako, djeca se po školi stide ako ima šta? Brata jednog na sestru može. Ako ima dvoje, već se stidi. Ako ima šestaro, kasnije na čas kad se treba pričati o tome. Pa je, znači, oni su nevezani za mejita. A djed je vezan, jer mu je djed otac. Unuk, je li vezan? On je silazna loza. On je iz njegove kičme, to je on, to je njegov plod. A braća i sestre, znači, oni sa strana, to je rodbina. Pa je s te strane, znači, djed bi mogao, znači, da spriječi rođenoj braći, kao i nerođenoj braći po majici, šta da? Da nastavi. Dobro, imamo stanje, isto tako ovaj djed može nastaviti po fardu, po određenom, a može nastaviti i po tasibu, po srozstvu, dok znači, braća mogu naslijediti samo ovaj po jeli, jednom od njih. Ne mogu, znači, istovremeno oba dvoje. Pa i to ukazuje na njegovu šta? Snagu i na njegovo mjesto odnosu na mejte. Stanje muža. Ovo je bio sad djed. Stanje muža. Uzvišeni Allah tebarakala kaže: "Olekum nisfu ma tarake ezvađukum in nem jekun lahunne valed. Fe in kane lahunne valedun, fe lekum robu min ma tarake. Min badi vosijetin tu sune biha, min badi vosijetin tu sine biha eudej. Nakon vama pripada pola od onoga što ostaje vaše supruge ako oni nemaju djece. A ako imaju djecu, onda vam pripada jedna četvrtina nakon oporuke koju oporuče ili duga koji se treba izmiriti. Pa čovjeku, znači muž, može biti u jednom od dva stanja. Muž, znači, iza svoje žene nasljeđuje jedno od dvoje, nema treće. Ne možemo se naći nekakva tamo sredina ili nešto, nekakav kompromis, ni ovo, nego eto, nešto ćeš dobiti, ali nećeš dobiti ono koliko trebaš dobiti, ili ćeš dobiti više. Znači, dobija ili jednu polovinu, ili jednu četvrtinu, i to je sve ovisno o, znači, majici, odnosno njegovoj supruzi, da li ona ima djece ili nema. Pa ako ima sina, ili ako ima unuka u toj silaznoj lozi, ili ako ima, pardon, kćerku, on dobija koliko? Četvrtinu. Znači, sina ima, ili ima unuka, ili nema unuka, ali, jer ovdje bi sin spriječio koga? Unuka, tako, silazna loza. Prvi taj u silaznoj lozi, koliko god da ih je on prvi koji dođe, on ima šta? Pravo na nasljedstvo. I odmah babi uzima ovaj babi ili oču. Babi ili očevu, jer on ne mora biti od njega dijete. Kada bi ona prije toga bila u braku, došla, udala se za njega i došla, ima curicu, Marijemu, donijela sa sobom. Marijema odrasla, ona preselila. Kaže, babu, ti nemaš ništa, ja nasljeđujem, ti nemaš ništa. Ne. Ona njemu, znači, uskraćuje ovaj, ovo pravo polovine i spusta ga na nižu deređu, a to je četvrtina. Iako je ona njegovo pastorče. Nema veze. Znači, bitno je da ona ima, jer ovdje kaže, ako imaju dijete, nije rečeno dijete koga od njega,
Je li njeno dijete ako je mimo njega? To je njeno dijete. Je tako? Pa, znači, on dobija, u ovom slučaju, ako nema djece, on dobija četvrtinu. Ona ima, nema ona ni sina. Nema ni sinovog sina, nema ni unuka. Nema ni kćerke. Ima kćerkinu kćerku, unuku. Unuka s ove strane ne utječe na njegovu polovinu. On ima hak i dobija svoju polovinu. Znači, neće utjecati na njega i neće ga spustiti, znači, na nižu držu. Nerođeni brat po majici. Uzvišeni Allah tebarek tala kaže: "Wa in kana rajulun yurasu kalalatan wa imra'atan wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus." A ako se muškarac i žena budu nasljeđivali od dalje rodbine i budu imali brata ili sestru, svakom od njih pripada po šestina. Fe in kanu ekstra min zalike, fe hum šurekau fi thuluth. Ako i bude bilo više, onda njima pripada trećina. I ovdje ulema složa da se ovdje misli na braću po majici. Znači da ovaj ajet, znači kod sve uleme, znači, odnosi se na braću po majici. Pa oni zaslužuju, znači, jednu šestinu. Ako je jedan, znači, zaslužuje jednu šestinu. Pod uslovom da mejit nema djece i da nema oca, niti djeda po ispravnom mišljenju. I zaslužuju jednu trećinu ako ih ima dvojica ili više da podijele. Ako nema opet, znači, jel nekoga od ovih koji su spomenuli. Znači, nema ni djece, nema nikoga. Oca niti djeda. Oni zaslužuju jednu trećinu, dijele njih koliko je bilo muškarci i žene podjednako. Neće pripadati ženi koliko šta. Dvijema koliko jednom muškarcu. Nego dobijaju muškarci i žene šta? Isto. Isti dio nje, znači isti dio. I može biti da nikako ne nasledi brat po majici, narođeni brat, ako ima šta? Neko spomenuti. Znači, ako to je teći halka, da nikako. Znači, jedna šestina ili jedna trećina da je dijele, da nije učešće više, nije u jednoj trećini, ili nikako šta? Ne nasleđuje ako ima neko ko će ga, znači, spriješiti to. Jesi. Ovdje smo došli do, znači, pitanja sina. Pa ćemo, inša Allah, to nastaviti u našem narednom druženju, pošto sam ja ovaj vezan terminom. Koliko ostalo, djeci? 20 minuta. Išta ovaj, pa ćemo i nastaviti, inša Allah, u našem narednom druženju. Pitanje sina. Zapamtite. Ćemo tome govoriti, inša Allah, u našem narednom druženju. Allah, te Allah, salli, Allah, Muhammed, pa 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 Allah, salli, All